Epidemija ebole trenutno je aktuelna u 4 afričke države, u Liberiji, Sierra Leone, u Gvineji i Nigeriji, gde je do sada registrovano skoro 6000 ljudi obolelih od ebole, od kojih je polovina preminula, kažu iz Instituta za javno zdravlje Vojvodine. Virus ebole prenosi se posredstvom životinja, odnosno ako čovek dođe u dodir sa telesnim tečnostima zaražene životinje ili stvarima koje su zaražene virusom, a zatim se kod ljudi prenosi u kontaktu sa sekretima i ekskretima obolele osobe. Prvi simptomi nisu specifični, kao što su porast temperature, malaksalost, bolovi u grlu. Posle nekog vremena se javlja nešto što se zove hemoragijska dijateza, znači osobe, kod takvih osoba dolazi do krvarenja iz unutrašnjih organa, kod znači, obolelih osoba dolazi do tih takozvanih subkonjuktivalnih krvarenja, znači imate registrovana ta krvarenja iz konjuktive. U zavisnosti od toga koliko bolest uzme maha, znači javljaju se krvarenje iz unutrašnjih organa, dolazi do oštećenja jetre, bubrega, centralnog nervnog sistema. Naši državljani koji su putovali u zemlje gde je registrovana epidemija ebole imaju obavezu da se jave po zdravstveni nadzor i da naredni 21 dan dva puta mere telesnu temperaturu. Ukoliko se javi temperatura uz još neki od simptoma i znakova, u dogovoru sa epidemiologom vrše se dodatna ispitivanja. Dva naša međunarodna putnika koja su boravila u Zapadnoj Africi stigla su zdravo u Srbiju i trenutno se nalaze pod zdravstvenim nadzorom. Iz Instituta za javno zdravlje Vojvodine kažu da do sad kod nas nije registrovan ni jedan slučaj sumnje da je neko možda zaražen virusom ebole. Za sada naši građani zaista nemaju razloga da brinu o eboli. Rizik postoji, ali je zaista mali. Rizik postoji i najveći, odnosno najveća vjerovatnoća da može da dođe do problema je upravo zbog putnika u međunarodnom saobraćaju, ali kažem, oni su pod zdravstvenim nadzorom i tu ne očekujemo probleme. Kada virus ebole dospe u telo, on ulazi u ćelije i razmnožava se. Nakon toga on razbija ćeliju i stvara protein koji se vezuje za ćelije unutar krvnog suda. Nakon toga virus sprečava da se krv zgruša i kod ljudi prvo dolazi do krvarenja, zatim do šoka i smrti. A lek za ebolu još uvek ne postoji.